U obraćanju novinarima predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da je sa američkim zvaničnikom otvoreno razgovarao o zastoju u dijalogu sa Prištinom. On je istakao da su pozicije Srbije i SAD-a o Kosovu različite, ali da se sa Palmerom saglasio da samo razgovorom, pregovorima, čuvanjem mira i stabilnosti, te poštovanjem interesa i albanskog i srpskog naroda može doći do rješenja. Ja sam zamolio danas gospodina Palmera u ime Republike Srbije, da razume potrebu na kojoj Srbija insistira, to je potreba pronalaženja kompromisnog rešenja, kao i da nam Sjedinjene Države, iako ja ne mislim da je moguće da bilo ko ima apsolutni uticaj, niti bih da svaljujem krivicu na nekoga zato što se to ne dešava, i zahvalan sam Amerikancima što su govorili o potrebi ukidanja taksi. Poslije susreta sa predsjednikom Srbije, Palmer je na konferenciji za medije rekao da je sa Vučićem razgovarao o tome gdje se trenutno nalazi dijalog Beograda i Prištine i istakao da SAD smatraju da je taj proces veoma važan kako za Srbe, tako i za Kosovo. Sjedinjene Države nastavljaju da podržavaju dijalog koji vodi predvođen Evropskom unijom ka normalizaciji odnosa između Beograda i Prištine i smatramo da je jako važno da ovaj dijalog otvori evropski put kako za Srbiju, tako i za Kosovo. Na pitanje kako SAD danas gledaju na NATO agresiju na Srbiju, Palmer je rekao da mu je žao zbog gubitka života, ali da je odluka o intervenciji donijeta zbog razloga koje je moguće objasniti. Nadamo se da umjesto da gledamo stalno unazad, da mi zapravo treba da ohrabrimo sve da gledaju napred i da je za građane Srbije i građane Kosova važno da se usmjere na evropsku mogućnost za ove zemlje. Vučić sa druge strane smatra da je neodbranjiva pozicija NATO. Mislim da za to nije bilo nikakvog opravdanja i mislim da je srpski narod, bez obzira na to što nismo uvek mi bili ni cvećke, ni anđeli, ni sveci, da smo platili cenu koju nismo zaslužili. Govoreći o najavljenom sastanku u Parizu koji organizuju njemačka kancelarka Angela Merkel i francuski predsjednik Emmanuel Macron, Palmer je rekao da SAD podržavaju ono što rade njihovi partneri i saveznici. Vučić pak nije uopšte siguran da će do toga sastanka doći. Kažu da su za sastanak spremni, ali da ne misli da iko želi još jednom da čuje kako neko neće da ukida takse.